Dobar dan i dobrodošli u ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić razgovarao je sa direktorom Republičkog zavoda za statistiku Darkom Milunovićem. Nakon sastanka su izjavili da grad Doboj prema statističkim podacima pokazuje oporavak sa stanovišta trgovine, turizma, građevinarstva, industrijske proizvodnje i spoljno-trgovinske razmjene u odnosu na prošlu i 2019. godinu. Statistički podaci pokazuju da se grad Doboj prema privrednim aktivnostima nalazi odmah na drugom mjestu nakon Banja Luke, rekao je gradonačelnik Doboja, navodeći primjer broja prodatih stambenih jedinica u prva dva kvartala ove godine. Što pokazuje da su ljudi zainteresovani da investiraju u grad Doboj i ono što smo im i ranije govorio, da je Doboj u ovom momentu najveće gradilište u Republici Srpskoj. To možemo kroz statističke podatke svakako i potvrditi. To su parametri koji pokazuju da smo na dobrom putu, da zahvaljujući i vladi Republike Srpske, ali svakako i svim institucijama Republike Srpske, zajednički radimo na tome da Doboj bude jedan centar i saobraćajni i u svakom smislu regionalni centar i jedan od strateških gradova za Republiku Srpsku. U poređenju sa prošlom i pretprošlom godinom statistika grada Doboja pokazuje oporavak sa stanovišta trgovine, turizma, građevinarstva, industrijske proizvodnje i spoljno-trgovinske razmjene. Grad Doboj pokazuje oporavak i sa stanovišta trgovine, turizma, građevinarstva i drugih pokazatelja i pa na kraju krajeva i čitava ova regija pokazuje oporavak vezano za industrijsku proizvodnju i za parametre koji se odnose na spoljno-trgovinsku razmjenu Republike Srpske. Kancelarije područne jedinice Doboj Republičkog zavoda za statistiku smještene su u administrativnoj zgradi ove lokalne zajednice. S obzirom da će se graditi novi administrativni centar, svoje kancelarije dobit će i Dobojska područna jedinica Republičkog zavoda za statistiku. Od početka izgradnje novog objekta administracije do njegovog završetka bit će najvjerovatnije smješteni u prostorijama ulici Svetog Save, gdje se nalazi gradsko odjeljenje za stambeno-komunalne poslove. Do kraja godine u Doboju bi trebao da počne sa radom informativno-tehnički centar Radiotelevizije Republike Srpske, koji će emitovati programske sadržaje sa područja cijele Dobojske regije. Prostorije budućeg IT centra obišli su direktor Radiotelevizije Republike Srpske Dijana Milanković i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Doboj dobija informativno-tehnički centar Radiotelevizije Republike Srpske. Sa radom bi trebao da počne do kraja ove godine. Prostorije za potrebe IT centra obezbijedila je uredila gradska uprava Doboj. Sada slijedi opremanje centra neophodnom tehničkom opremom. Kako je rečeno, emitovaće se programski sadržaj sa područja cijele Dobojske regije. Bez podrške i angažmana gradske uprave grada Doboja ne bismo bili u stanju da realizujemo ovaj projekat, barem ne u ovakvom obimu. Smatram da će od momenta kada se IT centar Doboj otvori gledaoci RTRS-a biti na dobitku, jer ćemo biti u stanju da pokrijemo i prikažemo na našem ekranu život ne samo grada Doboja, nego i cijele Dobojske regije, a smatram da su gledaoci upravo zato zainteresovani da vide svoj život, svoju problematiku, svoju djecu, svoju kuću na ekranu javnog servisa Republike Srpske. S druge strane, riječ je o prostoru koji je više nego adekvatan i to mi je vrlo drago zbog budućih kolega koji će ovdje da rade, jer će raditi u jednom savremenom prostoru koji će nam otvoriti mogućnosti da budemo efikasni, da na kvalitetan, objektivan, informativan način prikažemo ono što čini život građana i gledaoca RTRS-a. Upravo je gradska uprava Doboj pokrenula inicijativu za otvaranjem IT centra u ovom gradu. Njihovu inicijativu iz 2020. godine podržao i srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Danas možemo reći da smo evo već pripremili prostorije, da smo obezbijedili sve one uslove koji su potrebni da jedan IT centar funkcioniše za određenu regiju. Raduje me da su zadovoljni sa svim onim što je ovdje urađeno, što je grad Doboj finansirao, to jest uređenje IT centra, ali svakako i nabavu opreme, što je u postupku realizacije. Ja sam siguran da ćemo
u planu, kako smo već razgovarali i kako imamo uvjerenje od direktorke, do kraja ove godine otvoriti IT centar. To je nešto što je jako bitno za grad Doboj, za Dobojsku regiju, gdje ćemo imati mogućnost, da kažem, i stalnih uključenja i novih emisija, Hroniku regije Dobojske. To je nešto što svakako će koristiti i svim građanima Dobojske regije, imat će, da kažem, više informacija sa našeg područja, imat će tačnije informacije. Ja sam siguran da će onu ulogu i smisao koju ima Radio Televizija Republike Srpske i očekivanja svih građana u Republici Srpskoj opravdati i da će postojanje ovog IT centra imati značajnu korist za grad Doboj i za Dobojsku regiju. U Dobojskom IT centru radit će tim koji je i do sada izvještavao sa područja Doboja, ali bit će zaposleno još novinara i snimatelja. Prije obilaska prostorija budućeg IT centra održan je sastanak u Dobojskoj gradskoj upravi, a događaju je prisustvovao i poslanik u predstavničkom domu parlamenta BiH Sanja Vulić. Budžet grada Doboja za narednu godinu planiran je u iznosu većem od 53 miliona konvertibilnih maraka. O nacrtu odluke budžeta i njegovom izvršenju za 2022. godinu razgovaralo se na javnoj raspravi održanoj u Skupštinskoj sali. Prema planu, budžet grada Doboja za narednu godinu trebalo bi da iznosi 53 356 hiljada konvertibilnih maraka, kako je rečeno iz gradskog odjeljenja za financije. Glavna karakteristika budžeta za 2022. su značajna izdvajanja sredstava za realizaciju kapitalnih projekata. Uglavnom u oblasti vodovodne i kanalizacione infrastrukture, dakle čak postoji znači mogućnost da se neka sredstva dobiju od Evropske investicione banke, gdje bi jednostavno sa vlastitim sredstvima grad što kaže realizovao te projekte sa ciljem da se, jel ste i ove godine, znači jednostavno suša učini svoje, znači da bi se značajno povećao kapacitet pitke vode kako ne bi bilo ovih problema koji smo imali ove godine. Osim toga, znači, osim ovog urbanog područja i na ruralnim područjima sigurno da će biti realizacija brojnih kapitalnih projekata iz oblasti vodovodne, kanalizacione infrastrukture, putne infrastrukture. Značajan projekat koji vrijedi izdvojiti jeste znači izgradnja kanalizacionog sistema u naselju Bare, gdje je već projekat urađen i mislim da je raspisana javna nabavka za nastavak izgradnje. Javnoj raspravi su prisustvovali načelnici gradskih odjeljenja i preduzeća i ustanova koji se djelimično ili potpuno finansiraju iz gradskog budžeta, kao i odbornici lokalnog parlamenta. Odbornik SNSD-a Zoran Blagojević je imao prijedlog da se povećaju podsticajna sredstva za poljoprivredne proizvođače. Naravno da mi razumijemo sve potrebne građana, a i to da je i sam grad učestvuje i u finansiranju i podršci mladima u kupovini stanova. Naravno da treba i za boračku populaciju, naravno da treba i za kulturu i tako dalje i tako dalje, ali evo da kažemo da bar ako ne možemo nešto posebno u realnom sektoru, da onda poljoprivrednicima se nešto učini. Socijalisti su imali prijedlog da pored grada Doboja grant sredstva za regionalnu deponiju izdvajaju i druge lokalne zajednice, a ne samo grad Doboj, jer je riječ o deponiji koja pokriva regiju. Znači, odlaže se otpad iz drugih opština u okruženju, drugih gradova, pa već kad je takva situacija, ako to nije gradska deponija nego regionalna, bilo bi logično da i drugi opštine pomognu da uplaćuju sredstva, da izdvajaju sredstva, znači da to ne bude samo na teretu građana Doboja. Osim o nacrtu odluke o budžetu grada Doboja za 2022. na dnevnom redu javne rasprave našao se i nacrt odluke o utvrđivanju poreske stope za oporezivanje nepokretnosti na području grada za narednu godinu, te nacrt i odluka o usvajanju i izvršenju drugog rebalansa budžeta grada za ovu godinu. Trećeg decembra obilježava se Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Jedan od najvećih problema sa kojima se suočava ova populacija jeste zaposlenje. Štamparija regionalnog udruženja distrofičara sa sjedištem u Doboju upravo zapošljava osobe sa invaliditetom.
Dobojska štamparija Udruženja distrofičara trenutno zapošljava 7 osoba sa invaliditetom. Pandemija virusa korona uticala je na smanjenje obima posla. Da bi se zadržala radna mjesta, potrebno je da sve opštine i javna preduzeća sa područja regije ispune svoju zakonsku obavezu i povere ovoj štampariji 20% ugovorenih poslova. Gradska uprava Doboj i javna preduzeća i ustanove iz ove lokalne zajednice ovu zakonsku obavezu ispunjavaju. Trenutno imamo i iz Modriče, Dom zdravlja, imamo pojedinačne institucije iz drugih opština, ali konkretnu saradnju sa opštinskim vlastima nemamo, što želimo da ponovo pokrenemo u narednom periodu. Usluga ove štamparije već dugi niz godina koristi Dobojski centar za kulturu i obrazovanje. Trude se da koristi i usluge iznad zakonske obaveze od 20%. Saradnjom su zadovoljni, a ista se nastavljaju u buduće. Što god možemo, za što su oni osposobljeni, za što imaju mogućnost da rade, nastojimo da radimo kod njih. Znači, da li su to katalozi, plakati, bilo kakav štampani materijal koji je nama potreban, zaista se trudimo da to radimo kod njih i izuzetno smo zadovoljni saradnjom. Oni su maksimalno korektni i poslovni. Apelujemo na preduzeća čiji je osnivač grad da dio svojih ugovorenih poslova povjeri štampari DPM u sastavu udruženja, što sam grad ispunjava svoju zakonsku obavezu i čini kako se i u ranijem periodu. Kompletna papirologija, blokovska roba i sve u vezi sa štampom i sito štampom u ponudi ove štamparije koja posjeduje savremenu opremu za obavljanje pomenutih poslova. Uz finansijsku pomoć grada Doboja remontovali su ove godine i dvije mašine. Prije više od pola godine zaposlenje u ovoj štampariji našao je Slaven Rakanović, kojemu je kao licu sa invaliditetom veoma važno da radi. Po pitanju posla i mog samog zaposlenja, meni kao lična osoba sa invaliditetom jako puno znači, jednostavno znam da si tu negdje osjećaš se koristim, možeš da pomogneš u kući roditeljima i to je za mene veliki uspjeh da napredujem. Povodom 3. decembra, Međunarodnog dana lica sa invaliditetom, uručili su zahvalnice institucijama, privatnicima i organizacijama koje dio svojih potreba za štampanim materijalom i grafičkim uslugama zadovoljavaju upravo u ovoj štampariji, pa samim tim pomažu da obezbijede održivost rada ovog socijalnog preduzeća i radnih mjesta za lica sa invaliditetom. Dobojskom domu zdravlja doniran je ultrazvučni aparat za slikanje kukova kod novorođenčadi vrijedan oko 40.000 konvertibilnih maraka. On je donacija Evropske unije i UNDP-a u Bosni i Hercegovini. Dom zdravlja u Doboju bogati je za još jedan medicinski aparat. Dobili su ultrazvučni uređaj koji će biti od velikog značaja za roditelje jer će se ultrazvuk kukova beba raditi i u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Slikanje kukova kod novorođenčadi koja su registrovana u Domu zdravlja Doboje besplatno. Obično smo to radili samo jedan put sedmično, to je bio određen četvrtak. Međutim, obzirom da mi djecu koja su zdrava zakazujemo i naručujemo, to ćemo raditi u sklopu pregleda pred vakcinu. Samim tim mi izlazimo roditeljima u susret gdje će vrlo jednostavno, bez čekanja, bez dodatnih troškova i ulaganja, moći da odrade ultrazvučni pregled ovaj kukova i samim tim da preveniramo nastanak luksacije kukova, odnosno iščašenja kukova kod djece. Ranije su roditelji bebe na slikanje kukova morali voditi u Dobojsku bolnicu, a Delisa Ferhatović svog sina, koji će uskoro napuniti 6 mjeseci, vodila je upravo u bolnicu, a sada će drugi ultrazvučni pregled kukova obaviti u Domu zdravlja Doboj. Kako je rekla, sada će im biti mnogo jednostavnije u odnosu na prošli put. Normalno da će nam značiti, jer da ne idemo gore u bolnicu, gore je sve zaraženo, tako da jednostavno strah nas je, ipak je on beba. Nije samo što se mene tiče i naš, nego i kod ostalih ljudi. Znači nam, normalno da nam znači da ne moramo ići gore, da i bliže nam je, jednostavnije i sve. Ovaj ultrazvučni aparat službi za pedijatriju Dobojskog doma zdravlja donacija je Evropske unije i UNDP-a u BiH. Vrijednost aparata je oko 40.000 maraka. Ova zdravstvena ustanova radi i dalje na unapređivanju pružanja zdravstvenih usluga u ovoj službi. Mi se nadamo da ćemo uz ovaj ultrazvuk u procesu nabavke smo i bilirubinometra nabaviti aparat za pregled sluha kod novorođenčadi, da ćemo zaokružiti tu priču, da ćemo moći sva ta tri pregleda raditi ovdje u Domu zdravlja, da neće biti potrebe da novorođenčad ili bilo koji drugi pacijenti koji su registrovani u Domu zdravlja u Doboju da idu na bilo koje drugo mjesto ili da bilo što rade u bolnici, da će moći sve svoje preglede koji su neophodni u toku prve godine, u toku prvih 6 mjeseci, da rade ovdje u Domu zdravlja upravo na ovom mjestu, niti da će šetati po Domu zdravlja, nego će sve raditi bukvalno na jednom mjestu.
Prvi ultrazvučni pregled bebinih kukova treba da se uradi u prva tri mjeseca života. Kontrolni pregled obavlja se i sa 6 mjeseci. Pregled traje vrlo kratko i bezbolan je. Sunce pod jezikom, naziv je nove zbirke poezije dobojske pjesnikinje Jovanke Stojčinović-Nikolić. Ovo je njena 17. knjiga koju je objavila, promocija je održana u Velikoj sali Centra za kulturu i obrazovanje Doboj. 43 pjesme raspoređene u 4 ciklusa našle su se među koricama nove zbirke poezije dobojske pjesnikinje Jovanke Stojčinović-Nikolić. Ovu zbirku pjesama, koja je njena 17. knjiga koju je objavila, pisala je 6 godina. Glavni motivi ove knjige, koja nosi neobičan naziv Sunce pod jezikom, su ljubav, svjetlost i sunce. To sunce nije samo jedan element i ono ima svoju veliki i široki pojam. Zapravo to je sunce ne služi samo da obasjava spisateljicu, zapravo lirski subjekat ili pisca koji to piše, i njegov unutrašnji dio. Što se tiče unutrašnjeg dijela, zašto je pod jezikom? Pa da obasjava sve ono unutra što se dešava u čovjeku, pa eto da kažem u meni, i da progrijava sunce u duši, da se ne vidi ta granica između mraka i svjetlosti, da je nekako poravna. E ta ista sunčeva svjetlost, ako je pod jezikom, ona može da se daruje i bilo kome drugom i nekom. Ja sam po prirodi prosto čovjek koji je osunčan iznutra i želim i da su svi takvi i da ponudim tu svjetlost i mnogima drugima, i nekako činim se tu kada je pod jezikom da ona može da dosegne do svih. Sunce pod jezikom je knjiga pune stvaralačke zrelosti same autorke, rečeno je na promociji zbirke pjesama, za koje kažu da predstavljaju narativne lirske minijature pisane u dužem stihu. Ono što je možda najvažniji utisak, da su njeni doživljaj i njena iskustva, neke njene pojedinosti iz života ovdje na jedan lijep lirski način oblikovane, da su prosejane kroz jednu posebnu emotivnost i posebnu iskustvenost, i u tom smislu uspostavljaju jedan lijepi kontakt sa čitaocima i nju predstavljaju u jednom ne samo stvaralačkom, nego i posebnom ljudskom svjetlu. Ona prosto ima potrebu da kroz jezik osunča sve ono što vidi, da osvijetli, jer je motiv svjetlosti jedan od najučestalijih u ovoj zbirci. Dakle, sunce u jeziku i kroz jezik, a zapravo pod jezikom. Kao potreba da ono što je skriveno, što je u zakucima, što je nevidljivo na prvi pogled, da se nekako izvede na sunce jezika, odnosno kroz jezik i jezikom da se izvede na sunce i da bude vidljivo i drugim. Knjigu Sunce pod jezikom objavila je Srpska književna zadruga iz Beograda. Jovanka je jedan autentičan lirski glas koji je već izgrađen i koji je brušen u jednim dugim iskustvom. Pesnik koji se oglašava jednom prirodnom, tihom, nenametljivom poetskom rečenicom, u kojoj nema mnogo poetskih efekata, nema, kako bi rekao Andrić, nikakvog sjaja osim onoga unutrašnjeg. Pesnikinja se oslanja na svoje opažanje svijeta, na autentičnost svoga doživljaja, i prepušta mu se i na taj način sklapa celine u kojima iskazuje svoj uvid u stvarnost, ali u kojem ponire i u sebe, u svoje biće. Jovanka Stojčinović-Nikolić se bavi pisanjem od rane mladosti. Dobitnik je brojnih i značajnih književnih nagrada. Bila je direktor Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Svojim radom ostavila je značajan pečat na kulturnoj sceni grada Doboja. Pokrenula je kulturnu manifestaciju, teatar fest i likovnu radionicu Tvrđava. Između ostalog, bila je i predsjednik Udruženja književnika Srpske. Član je Udruženja književnika Srbije i Srpske, Međunarodne asocijacije pisaca, kao i Akademije slovenske književnosti i umjetnosti sa sjedištem u Bugarskoj Varni. Knjiga Ničija kuća autora Mihajla Orlovića iz Banja Luke promovisana je u Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje.
Knjiga Ničija kuća autora Mihajla Orlovića iz Banja Luke, u kojoj se opisuje posleratna sudbina jedne porodice koja se nakon što je ostala bez kuće i novca našla na ulici bez osnovnih uslova za život, predstavljena je dobojskoj publici. Orlović je rekao da u knjizi opisuje i gubitak društvene empatije. Roman Ničija kuća je zapravo jedna drama jedne porodice posle rata. Tu je prilike jedna porodica, ali se može uzeti da je to bilo uopšteno za sve porodice koje su odjednom ostale bez svega, bez imanja, bez zaposlenja, bez kraja i tako dalje, i pokušavaju da žive sa onim starim principima moralnim, onda da jednostavno da nastave kako su živjeli nekada. Međutim, u novom svijetu, u svijetu hijena, lopova, mangupa, frajera, hohštoplera, teško je tako živjeti, i oni pokušavaju nekako da izađu iz te situacije, i kao ono što je u zdravstvu najbolji lijek, priviknu se na bolest, tako se i oni privikavaju na situaciju u kojoj su, i o tome govori zapravo ovaj moj roman. Mihajlo Orlović profesionalno se bavio novinarstvom do penzionisanja. Autor je brojnih novinskih, radijskih i televizijskih reportaža te nagrađivanih dokumentarnih filmova. Otkrio je da li ima više vremena da pisanu riječ prenese na papir otkada je u penziji. Ja sam uvijek govorio da je komoditet opasan za stvaraoca, bilo kojeg stvaraoca. Kad kažem komoditet, onda tu da imate slobodno vremena, da imate mogućnosti i tako dalje. Mnogo se bolje stvara kad nemate vremena i kad ste ograničeni i kad vas tjeraju mnoge druge stvari. Tada lovite one trenutke i tada nastaju zbilja dobre knjige i dobre slike i tako dalje. Tako da uzimam svoj primjer. Živio sam jedno vrijeme veoma lijepo u jednom komoditetu, ništa nisam napisao, a onda je nastalo jedno malo hrvanje sa svim i svačim i ja sam u tom vremenu napisao mnogo knjiga. Pored ovog romana, Orlović je objavio još 22 knjige proze, poezije i zapisa za što je nagrađivan. Zastupljen je u više antologija proze kao i pjesničkih antologija. Sa dobojskim osnovcima škole Sveti Sava družila se pjesnikinja Rada Janjušić. Danima čitanja u ovoj osnovnoj školi počela je kampanja pod nazivom Čitajmo zajedno, koju organizuje Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske radi ukazivanja na značaj čitanja knjige i pisane riječi te izgradnje književne publike. Učenici osnovne škole Sveti Sava sa dobojskom pjesnikinjom razgovarali su o njihovim omiljenim djelima, načinima na koje pristupaju čitanju i razumijevanju tekstova te njihovom interesovanju za pisanje. Pitali smo ih za njihove omiljene knjige. Ja imam 4 ili 5 svojih omiljenih knjiga koje imaju puno stranica i ja njih mnogo volim i stalno ih čitam kad mi je dosadno. A koje su to knjige, neke od njih? Pa tako, imaju neki knjiga, ne znam baš nazive, ali eto. Uglavnom voliš da čitaš? Da, mnogo. Moje omiljene knjige su Šonjavko, to je roman u stripu. Znači i stripove već? Da. I pa to mi se sviđa zato što ima jako smiješnih dijelova i volim kada se nasmijem. I to mi je omiljeno kod čitanja i nemam šta sad dodati. Dobro. A kaži mi, evo, ideš u biblioteku pa sećaš školsku? Da. Redovno su tamo, šta najviše evo, uzimaš ovo? Pa tamo... Kada mi je lektira obavezna? Pa tamo i najčešće uzimam Šonjavka. Od prilike sam dolazio svake druge, treće sedmice u biblioteku da uzimam knjige. Pjesnikinja je đacima recitovala stihove svojih pjesama za djecu, objavila je nekoliko zbirki poezije za djecu, u pripremi je i nova zbirka za najmlađe. Knjiga u kojoj će biti sve namjenski napisano, a naravno mnoge i onako iz srca, znači što bude trebalo im i za priredbe za Svetog Savu, Svetog Nikolu, za Dan dječjih prava, ono što se radi na času, o majkama, kad se pripremaju priredbe za 8. mart i to treba. Tako, ostalo onako iz srca šta mi izađe, uglavnom
bitno je da oni to koriste, jer ništa ljepše nema nego kad ono što napišete djeci treba i kad oni to izgovaraju i kad se to izvodi na sceni ili učionici. Kako je rekla, velika radost za nju kao pjesnika je što zna da djeca čitaju i recituju njene stihove. Pogotovo kad djeca dobro izgovaraju, dobro recituju ili dobro glume, onda se tako ja začudim koliko je to dobro kad oni to izvode. Tako da je to za pjesnika sigurno najveća sreća i sreća je za mene, hvala Bogu, što u Ježurku sada se objavljuju te moje pjesmice, pa sam sad sigurnija da ih još više djeci može pročitati, da im je dostupno. Dani čitanja održani su i u školskoj biblioteci ove obrazovne ustanove. Čitana im je priča, a kako nam je rekla bibliotekarka, zadovoljni su brojem čitalaca. Najviše se čita lektira, ali zanimaju se učenici i za druga štiva. Ja moram da se pohvalim zaista da imamo solidan broj čitalaca. Sad nas je malo ova pandemija poremetila zbog poštovanja tih epidemioloških mjera. Nemamo više onu veliku gužvu na velikom odmoru kad odjednom 20-30 učenika dođe. Sad moraju jedno po jedno da ulaze, čitaju i lektire i drugu literaturu. Zadovoljna sam stvarno. Imamo i solidan fond, možemo što šta da im ponudimo. Najviše vole ove avanture, te tako zabavne romane, fantastiku, poneki strip, neku enciklopediju i naravno ovi najmlađi slikovnice, od tog se počinje. Dani čitanja u ovoj dobojskoj školi organizovani su i u okviru kampanje Čitajmo zajedno, koju već petu godinu organizuje Ministarstvo prosvete i kulture Srpske radi ukazivanja na značaj čitanja knjige i pisane riječi te izgradnje književne publike. U velikoj sali Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje Ljubica Timanović, profesor harmonike, održala je solistički koncert. Dobojska publika uživala je u notama koje je za njih izvodila na harmonici Ljubica Timanović. Ovim koncertom je željela pokazati da se harmoniku mogu svirati razni žanrovi iz različitih epoha, uključujući i klasiku. Voljela bih da upoznam te generacije, malu dječicu koja će sutra možda da se opredijeli za ovaj divni instrument, pošto kod nas jako puno interesovanja ima za gitaru i klavir, nekako harmonika tu ostane u zapećku. Ritmu se djeca odluče, ako se odluče žele da sviraju isključivo narodnu muziku, ovim koncertićem želim da pokažem da harmonika može i nešto drugo. Kako je rekla, harmonika je mlada, ali veoma moćan instrument, dok je mišljenje da se vezuje isključivo za narodni melos neutemeljeno. To je star tek 100 godina i mi često kažemo da je naš tradicionalni instrument. Mi imamo drugih instrumenta koji su možda više tradicionalni nego harmonika, ali nekako je harmonika našla svoje mjesto zbog toga što često kažemo da je harmonika srčani instrument i onda mi kao takav narod srčan smo prihvatili taj instrument. Ljubica Timanović je profesor harmonike u osnovnoj školi Markos Portugal u Doboju. Dirigent je Srpskog crkvenog pjevačkog društva Bogoljublje i Dječjeg crkvenog hora Javor. Iza ove umjetnice su brojni uspjesi koje je postigla sa pomenutim društvima, ali i sa učenicima iz muzičke škole. Neumorna je u radu i svojim aktivnostima, značajno obogaćuje muzičku scenu grada Doboja. Hoću ujedno naglasiti da je ovo jedan nastavak izvanredne saradnje sa muzičkom školom Markos Portugal iz Doboja, koja nama već duži vremenski period šalje učenike na sve naše događaje. Oni muziciraju, nama je lijepo, oni imaju prilike da nastupe pred publikom, tako da je korist uzajamna. A s druge strane, evo, koristim ovu priliku večeras da pozovem i sve instrumentaliste, profesora iz muzičke škole, da se povedu primjerom naše Ljubice i da i oni organizuju solističke koncerte. Ima tu zaista izvanrednih profesora na violini, na klaviru i tako dalje. Tako da evo, nadam se da će ovo biti jedna nova stepenica u našoj saradnji sa muzičkom školom. Ljubica Timanović dobitnik je i Svetosavske nagrade za izuzetne rezultate u školskoj 2018-2019. godini. Zoran Svilar iz Srbije pobjednik je 8. po redu turnira u bilijaru Doboj Open koji je organizovao bilijar klub iz našeg grada Sports Pub u saradnji sa Bilijar Savezom Bosne i Hercegovine. Turnir je trajao 2 dana, učestvovalo je 70 takmičara. U finalu 8. po redu turnira u bilijaru Doboj Open igrali su najtrofejniji igrač u Srbiji, višestruki vice šampion Evrope Zoran Svilar i dvostruki prvak BiH Adi Kulalić. Neizvjesna borba vodila se do posljednjeg trenutka. Na kraju slavio je igrač iz Srbije sa 8-6. Bravo.
Nije ovo njegova prva pobjeda u Doboju i ranijih godina podizao je pehar u ovom gradu. Ovim sportom bavi se čak 2,5 decenije. Kako je rekao, imao je jakog protivnika u finalu. Nije bilo lako, naravno, Adi je igrao super. Ja sam imao nekoliko grešaka, tako da eto, bilo je zanimljivo do kraja, ali izdržao sam. Turnir sam ceo odigrao baš na vrhunskom nivou. Ovo finale je bilo malo slabije, ali dobro, mislim, to je normalno, znači ne može se igrati ceo turnir na vrhunskom nivou. Tome i služi neko tempiranje forme, što kažu, ali eto, danas je bilo tako, ali eto, srećan sam što sam pobedio. Sad je sezona, u principu je bilijer zimski sport, pa ovaj turnir ima dosta. U sljedećoj nedelji u Prijedoru, isto ovdje kod vas ima ovaj neki turnir, Open. Mislim da ću ići tamo, posle toga neke pripreme za neke velike turnire u inostranstvu, tako da eto, bit će zanimljivo svakako. Drugoplasirani igrač smatra da mu je nedostajalo sportske sreće i iskustva, sve u svemu kaže da je zadovoljan svojim učešćem na ovom turniru, čestitao je protivniku na pobjedi. Imao je i Kulić priliku da podigne pobjednički pehar u Doboju, to je učinio prije 2 godine, a i dvostruki je prvak BiH. Ispričao je kako se počeo baviti ovim sportom. Kad sam bio student, sasvim znači slučajno sam s kolegama otišao u jedan bilijarski klub i tako sam započeo ovo sve i onda mi se to svidjelo i evo već skoro 12 godina igram. Rekreativno naravno, meni je ovo samo hobi, ne živim od toga kao što živi Zoran, ali svejedno uživam u igri. Vjerujte da je ovo jedan od zahtjevnijih sportova. Ja smatram da je oko 6 do 8 sati dnevno potrebno igračima kao što je Zoran ili neki da igraju na ovom nivou. Ja, nažalost, nemam to vrijeme, ali dajem sve od sebe koliko god mogu da borim se. Ovo je bio 8. po redu turnir koji je organizovao klub iz Doboja, čiji su članovi također igrali na ovom takmičenju. Učestvovalo je 70 igrača, a pored igrača iz Srbije i BiH učešće su uzeli i takmičari iz Hrvatske i Slovenije. Igrala se disciplina desetka, inače ovaj klub postoji već 15 godina. Grupa entuzijasta osnovala je klub, takmičimo se, borimo se. Inače smo trenutno šampion Bosne i Hercegovine ekipno, što je jako velik uspjeh za naš klub, jer su većinom klubovi Sarajeva to do sad osvajali, nije većinom, nego su samo oni osvajali, tako da u ekspanzije u gradu, u Doboju, znači tako isto dalje u ostalim sredinama, znači već se počeo intenzivno da razvija bilijar kao sport i da se prepoznaje kao sport, a ne kao kafanska igra, jer zahtjeva dosta i odricanja, truda, ulaganja, kao svaki individualni sport. Mi trenutno u našem klubu imamo viceprvaka države u disciplinama 8 i 9 i bronzanog u 10. Znači, što je ogroman uspjeh za naš klub i za ovo svo vrijeme koliko radimo. A ima sigurno preko 300 registrovanih igrača koji igraju turnire, koji se takmiče i tako. Inače, sama država kao država ima svjetskog juniorskog prvaka, koji je trenutno ove godine osvojio 2. mjesto na evropskom prvenstvu u devetci, tako da ima rada. Podršku sportskim manifestacijama daje gradska uprava Doboj. Njihova podrška nije izostala ni ovoga puta. Ovo je jedan klub, jedan specifičan sport, međutim podrška ni ove godine nije izostala. Ovaj klub je šampion trenutno Bosne i Hercegovine u ekipnom sastavu, tako da je bilo najviše razloga se podrži. 8. po redu turnir, što najbitnije, okuplja i naš komšiluk, Srbija, Hrvatska, Slovenija, imamo goste čak iz Ukrajine, tako da su imali zdravo, lipo sportsko druženje. Turnir je trajao 2 dana u prostorijama kluba koje se nalaze u dobojskom naselju Usora. Osim pehara, prva 2 mjesta osvojila su i novčane nagrade. Toliko što se tiče ovo sedmičnog izdanja emisije 7 dana Doboja. Ostanite i dalje uz nas.